Većina članica NATO-a uveliko je iscrpla zalihe oružja snabdevajući Ukrajinu, priznao je generalni sekretar Severnoatlantske alijanse i pozvao je vojno-industrijski kompleks da pomogne u popunjavanju ispražnjenih skladišta. U intervju u televiziji CNN, koji je dao u četvrtak, najviši civilni zvaničnik NATO-a pohvalio se jedinstvom bez presedana koje su članice pokazale prema Ukrajini. Međutim, vojna pomoć kijevskom režimu do sada je Ukrajinu stizala iz skladišta u kojima su čuvane postojeće zalihe koje su sada na izmaku, upozorio je on. Zato je, prema njegovim rečima, jedan od prioriteta alijanse popunjavanje zaliha oružja i opreme. Jedan od glavnih fokusa u NATO-u je rad sa odbrambenom industrijom na povećanju proizvodnje, objasnio je Stoltenberg. Dodatna municija i oružje pomoći će da se održi trenutni nivo podrške Ukrajini, istovremeno osiguravajući da države i dalje imaju na raspolaganju alate za odvraćanje i odbranu, smatra on. Obnova zaliha biće jedno od prioritetnih pitanja na sastanku ministara odbrane država članica, najavio je Stoltenberg.